Krećemo belim sportom. Novopazarski teniser Hamad Međedović poražen je danas od Austrijanca Sandra Kopasa 1-2 u setovima 4-6, 7-5, 6-7 u tajbrejku je bilo 80. U meču prvog kola ITF turnira iz M15 serije u nemačkom Oberhakingu. Međedović, koji je 645. na ATP listi, izgubio od 138 pozicija slabije rangiranog kvalifikanta posle 3 časa i 1 minuta velike borbe. Kop će u osmini finala igrati protiv srećnog gubitnika iz Srbije i 846. tenisera sveta Marka Topa. Topo je na startu dvoranskog takmičenja na tvrdoj podlozi u Oberhakingu za sat 30 minuta sa vladu 2 seta 6-4, 6-4 Lajama Gavrielidesa iz Nemačke, koji je kao 1441. ATP liste dobio specijalnu pozivnicu organizatora.